Treba se prvo ustanoviti ko je ko, pa se na osnovu toga zaključiti ko će biti budući prijatelj, eventualno neprijatelj Bosne i Hercegovine, rekao je za Hayat TV Šeki Radončić, crnogorski novinar i pisac nakon izbora održanih u Crnoj Gori. U drugi krug ušli su aktuelni predsjednik Milo Đukanović iz DPS-a i Jakov Milatović, kandidat pokreta Evropa Sad. Radončić podsjeća kako je Đukanović dokazani prijatelj Bosne i Hercegovine, a s druge strane podsjeća da je Milatović pripadao prvoj apostolskoj vladi koju je formirala Srpska pravoslavna crkva. On nema partijsku strukturu i podršku, ali ima podršku Srpske pravoslavne crkve, koja mu daje tu ogromnu političku moć. Radončić smatra kako Milatović prednjači u srbovanju iza kojeg stoji Srpska pravoslavna crkva i njena ogromna logistika. Ne zaboravimo, 2020. kad Jakov Milatović dolazi za ministra ekonomije u Crnoj Gori. Srpska pravoslavna crkva je išla, odnosno njeni sveštenici, popovi, su išli od kuće do kuće, pogotovo u manjim sredinama, nosili po 100 eura koje je davala Srbija i Rusija i krst. I svakog su proklinjali ko ne glasa protiv Mila Đukanovića. Dakle, ako on pobjedi, ja se bojim da ćemo imati opet novog crnogorskog Dodika kao što smo dojuče imali ili ga još imamo, Dritana Abazovića, čovjeka koji ima ogromne dugove prema zvaničnom Beogradu. Propaganda iz Beograda i njene ekspozitore u Podgorici Đukanovića rano proglasile za poraženo i za pobjedjeno. Suština je priče da za Mila Đukanovića u ovom krugu nisu glasali manjinski narodi, prije svega zbog toga što ih je 60% u inostranstvu. Znači, crnogorska dijaspora nije učestvovala u prvom krugu svjesno, zato što su znali da će Đukanović sigurno proći, jer su to sve govorile analize. Dakle, ta dijaspora će doći, onda i ovdje u Crnoj Gori se dosta glasača DPS i Đukanovića uspavalo, jer su znali da će pobijediti. Dakle, to su resursi gdje Đukanović crpi ogromnu snagu.